Projekti na temu interkulturalnosti u Staropazovačkoj opštini u naredna 4 meseca realizovaće se u oba vrtića i osnovnoj školi Boško Palkovljević Pinki u Staroj Pazovi. U Novobanovačkom vrtiću Radosti deca iz osetljivih društvenih grupa imaće priliku da kroz realizaciju projekta Različiti, a divno se igramo i družimo, saznaju šta je interkulturalnost i kako deca sagledavaju različitost među sobom. Realizat ćemo niz radionica sa decom, sa roditeljima i održat ćemo jedan aktiv sa učiteljima i sa stručnim saradnicima iz škola, iz tri područne škole, da bismo u okviru te tranzicije, odnosno prelaska dece na sledeći nivo obrazovanja, napravili taj most i da bismo već preneli sa njima u sledeći taj obrazovni nivo, te neke vrednosti i o poštovanju različitosti. U predškolskoj ustanovi Poletarac u Staroj Pazovi realizovaće se projekat Radoznali vrtić u kome će se deca međusobno upoznati sa srpskom i slovačkom kulturom. Mi ćemo to kroz radionice, naročito sada kako nam idu praznici, da se deca upoznaju i sa običajima u slovačkoj kulturi kao i u običajima u srpskoj kulturi. Tako da, kako se proslavlja Uskrs, Vrbica, imen, dan, slava. Upoznah, shvatih, razumeh je naziv projekta na ovu temu koji će se realizovati u jedinoj osnovnoj školi sa teritorije opštine koja realizuje interkulturalni projekat. U okviru projekta učenici će se, pored srpske i slovačke, upoznati i sa romskom, ruskom i engleskom kulturom. Cilj projekta jeste promovisanje tradicije i kulture različitih zapravo etničkih grupa kroz međusobnu komunikaciju i saradnju. Ovde se ne radi samo o saradnji dece, već i saradnji nastavnika, dece i roditelja. Za realizaciju projekata Ekumenska humanitarna organizacija opredelila je po 110.000 dinara za svaku osnovnu školu, odnosno predškolsku ustanovu, sa zajedničkim ciljem da se deca međusobno prihvate, razumeju i pokrenu različite zajedničke aktivnosti u obrazovnim ustanovama.